Podaci dobijani popisom omogućit će pregled gazdinstava na lokalnom nivou i oslikaće stanje u poljoprivredi na republičkom nivou radi stvaranja strateških ciljeva Srbije u ovoj oblasti. Javni konkurs za popisivače objavljen je 15. avgusta, a do sada je već prijavljen veliki broj kandidata, kaže predsjednica komisije Ivana Pajić. Na pozivu se javilo 298 kandidata, što zapravo predstavlja 551,85% i to za 43 klastera kako je i podeljeno područje teritorija grada Kruševca. I nakon obavljenog postupka po prigovorima objavljena je juče konačna lista kandidata za popisivače koji se pozivaju na obuku. To je obavezna obuka, 5-dnevna obuka, koja će se održati u prostorijama gradske uprave u sali 34, to je skupštinska sala, i u 2 termina. Kandidatima piše za koju termin je svako određen. Prvi termin će biti u periodu od 18. do 22. septembra, a drugi u periodu od 25. do 29. Važno je napomenuti da kandidati za obuku za popisivače do 10. septembra do 16 časova moraju popuniti drugi deo elektronske prijave koji je neophodan za zaključivanje ugovora. Grad Kruševac ima 101 klaster, to jest 101 naseljeno mesto kako će biti i podeljeni popisivači, ističe Pajić. Ono što je bitno da će oni na terenu direktno popunjavati elektronski upitnik i unositi podatke preko laptopa. Naglasila bih da je popis poljoprivrede obavezan i da će poseban akcenat u svakoj fazi popisa biti posvećen zaštiti podataka. Dakle, svi učesnici, neposredni učesnici u popisu dužni su da postupaju u skladu sa zakonom i da podatke do kojih dođu tokom obavljanja i prikupljanja tih statističkih podataka čuvaju kao službenu tajnu. Svako odbijanje davanja podataka ili pak davanje netačnih podataka ili zloupotreba podataka do kojih se dođe tokom prikupljanja povlači sa sobom prekršajnu odgovornost u skladu sa Zakonom o poljoprivredi. Naglasila bih da se građani ne boje ovog popisa jer su vrlo skeptični da li će to proizvesti možda neki dodatni porez ili ne. Zaista cilj ovog popisa je isključivo prikupljanje statističkih podataka kako bi se oslikalo jedno stanje poljoprivrede u našoj republici. Popisivači na teren kreću 1. oktobra, a popis traje do 15. decembra. Rezultati popisa poljoprivrede 2023. biće objavljeni preliminarni 31. januara 2024. a konačni do 31. decembra 2025. godine.